Danas je Sari rođendan, a ja dan počinjem slaganjem torte. Razrezala sam biskvit na 3 dijela, prvo sam napravila rez nožem za kruh, pa onda pririzala koncem. Za kremu sam izmiksala 250 g maslaca, pa malo pomalo dodala ohlađenu kremu. Na biskvit sam namazala dio kreme, posložila maline i dodala još malo kreme. Na to opet ide biskvit, krema, maline, krema i zadnji dio biskvita. Ja sam za ukrašavanje ostavila malo kreme jer mi je tako najukusnije i potom je posula naribanu čokoladu. Lisnato sam narizala, razmutila sam jaje s malo mlika, s tim premazala rolice i posula sezamu. Pekla sam na 200 stupnjeva oko 20 minuta. Narezala sam kruh i složila kolače, ostalo mi je samo napuniti jaja. Najbolje bi bilo da jaja punite prije serviranja. Ovaj alat kojeg imam dobila sam od svoje druge mame i vjerojatno je punoljetan, ali ja boljeg još nisam našla. I to je to, 4. rođendan je proslavljen, torta je bila uspjeh, a slavljenica sretna. Vidimo se u sljedećem videu.